Privela je 33 radnika iz Srbije koji su radili na gradilištu u Sočiju, a nisu imali neophodna dokumenta. Ambasada Srbije u Rusiji u kontaktu je s radnicima koji su od juče u pritvoru. Pretpostavlja se da će oni biti deportovani. Reč je o radnicima koji nemaju nikakve veze sa zaposlenima koje su angažovali Putevi Užice i njihovi podizvođači, već onima koji sezonski nelegalno borave u Rusiji. Inače, u Sočiju su pooštrene mere bezbednosti uoči olimpijskih igara. Ponudu da rade u Sočiju grupa niških građevinara pre 6 meseci prihvatila je jer im je obećano da će radne dozvole dobiti čim stignu u Rusiju. Posla je bilo, ali radnih dozvola i redovnih zarada nije. Uspeli su da se vrate u Srbiju. Tuže vlasnika firme iz Lajkovca koja je umeđu vremenu ugašena. Tatnica je bila dogovor da bude od 5 pa naviše dolara, međutim 2-3 dolara, 4 dolara, kako si odredio onaj brigadir. Radili su ljudi dosta na crno, bez papira, bez išta, hapšeni su. Od srpskih firmi u Sočiju najviše rade Putevi Užice. Pitali smo ih kako regulišu boravak naših radnika, da li kontrolišu reference podizvođača i da li redovno isplaćuju radnike. Dobili smo sledeći odgovor. Ukupan broj radnika koje je kompanija Putevi angažovala u poslednje 4 godine se kreće oko 10.000. Od tog broja svega 20% je angažovano preko podizvođača. Kompanija Putevi u svim slučajevima nastojala je da osigura redovne isplate radnicima, čak i u slučaju gde su angažovani podizvođači izbegli da izvrše svoje obaveze oko isplate radnika. Ministarstva rada Srbije i Rusije rade na zaključivanju sporazuma koji bi inspekciji rada u Rusiji, na primjer, omogućio da reaguje po prijavi Srbije i obrnuto. Ukoliko poslodavac sa teritorije Republike Srbije angažuje zaposlene u inostranstvu, dužan je da sve obaveze koje zakon o radu predviđa ispuni prema zaposlenom. Ukoliko nije došlo do isplate zarade, naknade zarade, doprinosa, poreza za takvog zaposlenog, inspekcija rada u svom nadzoru će naložiti putem rešenja da se isti nedostaci otklone, da se protiv poslodavca pokrene prekršeni postupak kod nadležnih prekršenih sudova, a da se takođe za neizvršenje rešenja inspekcije rada takođe pokrenu zahtjev za pokretanje prekršenih postupaka. Ruski propisi i tamošnji inspektori tvrde preduzetnici vrlo su strogi. Oni koji budu uhvaćeni da rade bez dozvole ne mogu izbeći kaznu. U slučaju ako se desi da naši radnici nemaju radne dozvole, mi moramo da platimo velike kazne državi, a kazne su u vrednosti od 30 do 40 hiljada dolara za jednog radnika. Predstavnici sindikata građevine traže da se uvede centralni registar firmi sa brojem zaposlenih radnika, ali i njihovim ćerkama, firmama u inostranstvu. Ukoliko država Srbija želi i ukoliko ima nameru da uredi uopšte celu tu scenu na građevinskom polju, mora apsolutno uvesti u red i mora istražiti sve firme koje posluju po inostranstvu. Iz Ministarstva građevine najavljuju razgovore sa predstavnicima građevinskih firmi. Firme koje imaju maltene mašnu, tašnu i laptopi, one dobijaju milionske poslove, a nemaju radnike. I sada se pojavljuju ti radnici na crnom koji obavljaju poslove. Znači, inspekcijske službe moramo povećati. Zbog spornih ugovora, Nacionalna služba zapošljavanja odbila je veliki broj zahteva agencija koje posreduju u angažovanju naših radnika za rad na gradilištima po svetu. Ako posrednici ne obezbede radne dozvole odmah, nadležni upozoravaju da je to prvi signal moguće zloupotrebe. Decembarske račune